Prva operativna naoružana bespilotna letelica koja će ući u naoružanje srpskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane biće CH-92A proizvedena u Kini. Tako će Srbija postati prva država u regionu čija vojska će biti opremljena naoružanim bespilotnim letelicama, izjavio je vršilac dužnosti pomoćnika ministra odbrane za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović na vazduhoplovnom sajmu u Dubaju. Miloradović je potvrdio da je cilj kupovine CH-92A zapravo komplementarna upotreba sa domaće razvijenom bespilotnom letelicom Pegaz. Još bitnije transfer tehnologije koji bi pomogao da Pegaz napreduje od svoje početne uloge izviđača do borbenih sposobnosti. Pomoćnik ministra nije precizirao broj letelica koje će biti nabavljene, upotrebio je termin set. CH-92A je po njegovim rečima slična Pegazu. Ima 20% veću nosivost ubojnih i elektrooptičkih sredstava. Naglasio je da će avionika biti istovetna na obe letelice i da će obuka za njihove operatere također biti jedinstvena. Pegaz će tako dobiti kinesku poluaktivnu lasernu vođenu raketu vazduh-zemlja FT-8D koju smo mogli da vidimo na posljednjem partneru. On je istakao da cilj nabavke borbenih bespilotnih letelica nikada nije bio da se kupi samo sredstva, već je želja Ministarstva odbrane bila da se kupovinom izvrši transfer tehnologije, ali i uzvrat i prodaja naših ubojnih sredstava u klasi pasivno vođenih raketa. Iz ove izjave možemo zaključiti da će Pegaz najverovatnije dobiti kineski elektrooptički sistem za obeležavanje ciljeva rakete FT-8D, a da će kasnije najverovatnije biti integrisana naša ubojna sredstva koja će koristiti tehnologije sa raketa Alas i VRVZ. Miloradović nije imao komentar na informacije o nabavci kineske borbene bespilotne letelice Wing Lung koja je bila izložena na sajmu u Dubaju. Poslednje informacije o nabavci bespilotnih letelica iz Kine dao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je nakon pokazno-taktičke vežbe povratak 2019. septembra ove godine izjavio da se nabavljaju 3 baterije sa 6 ili 9 bespilotnih letelica koje se na različite načine, između ostalog i sa automobila u pokretu, mogu podizati u vazduh, da će letelice biti naoružane i sa značajno razornom moći. Aleksandar Vučić je tada rekao i da će one u roku od 6 meseci biti na teritoriji Srbije, kao i da je to samo početak saradnje sa Kinom.